Nebrojeno puta smo signalizirali da ljudi moraju da se udruže, da u poljoprivredi zajedničkim snagama naprave pomak u svakom pogledu. Evidentno je da oni koji to rade i koji tako razmišljaju iskoračili su u pravom smeru. Među njima je i udruženje Banatska zemlja. Sa predsednikom istog, Dušanom Radovanovim, razgovarali smo o svemu pomalo, a priču počinjemo o značaju udruživanja i problemima koji ih prate. Pa znači velike udruženje, znači bajimo se, od 2017. smo osnovali, bavimo se raznim ovim edukacijom poljoprivnih proizvodjača, znači organizili smo do prošle godine odlazak na Novosadskom sajmu, razne ove seminare, ove semenske kući su zastupljene koje kakve ove, hibride, ali zbog ove korone trenutno nismo u mogućnosti. I znači organizovali smo i par ovi seminara, po pitanju poljoprivnih Pa imamo 100, trenutno 120 članova. Pa bave se različito, od stočarstva, povrotarstva, znači retarstva, voćarstva, vinogradarstva, imamo tu i par pčelara i tako. Pa problematika je kao i svuda, znači slabo, mislim ove, mislim oko ovog, i tržišnih cena, neskoda cena, trenutno na primjer kukuruz je, malo otišu gore, sad su rateri u plusu, a stočari su trenutno u minusu i tako. Što kaže, nikad se ovo u našoj poljoprivredi ne zna neka sigurnost da je određena, da znamo čime da se bavimo i to, da znamo nešto, niko ne traži da mi sad profitiramo, ali znako da bi moglo solidno se živi. Pa dobro, sad trenutno zavisi i sa aspekta, ali ratarstva dobro je, sa aspekta stočarstva, male su otkupne cene mlijeka, Problematika je i oko otkupa svinja, otkupa goveda, znači otkupa jagnjadi, mislim, to što je ovdje zastupljeno na našem terenu. Pa dobro, imamo saradnju sa Agrarnom komorom Srbije, oni nam dosta pomažu tu oko biznis planova, a dobro, imamo saradnju i sa pokrajinom i sa ministarstvom, evo, ujedno bi nešto, ujedno malo oko čega se mi kao udruženje borimo i zalažemo, ne samo mi, to su i mnogi drugi stočari, ta je problematika, na primjer, kod ovi mladi za start-up kredit. Jedino je problem što mladi stočeri sad mora da podnesu i prvo zahtev za odobrenje sredstava, ali ujedno, čim vi podnesete zahtev, pitanje je da će vam biti odobren. Znači, vi morate kod notara da dovarite ugovor, šta je, ja znam, na ako hoćete 50 ovaca u vrednosti milioni po hiljada dinara, što daje pokrajina, i sad pitanje je da će taj mladi stočar da dobije par ili ne. Pa bi mi apelovali kao odruženje na nadležne organe da promene primjer, šta bi bilo. Isto to, da se podnese i onda mladi proizdjač, ako mu se odobre u pare, da onda on može ide kod proizdjača koji ima stoku na prodaju i odmah da kaže ja par imam na računu i to može se završiti u roku 5-10 dana. A ovako prođe po 2-3 meseca. I problematika je u tome, primjer konkretno kod ovaca. Jer ja ovce ne možda kupite mlađe od šest mjeseci, a ne možda kupite strije od 18 mjeseci. I tu je problematika dok vi dobijete te papiri prođe najmanje dva, tri mjeseca, ta ovca možda bude 18 mjeseci i onda upada vam u, u tom planu, mislim. I možda se desi i u ginući ili šta da mi onda... I bile bi po meni mnogo jeftinije ovce kad bi vi imali pare na računu, ne mora na našem računu, računu pokrini samo pokrena kaže, sad znam, pare su vam odobrene, imate rok neki 40-50 dana da nabavite to i to grlo. Pa to su problema koje bi mogli da se reše, ja mislim to nije ništa strašno, to bi moglo nekom uredbom da se ispravi. Jer lako je traktor ili šta ja znam, mehanizacija, traktor vi kad kupite, ako nije taj traktor se prode, da bi će čovjek drugi. A ovcu ipak treba hraniti neko dva, tri meseca, a vama niko ne garantuje da ćete proći na konkursu. Pa planovi su nam da eto, razvijamo to, da što više mladi ostane na selu, mlade članove, da vidimo, da probamo neku akciju mladi povratak na selo, ako uspemo, preko našeg udruženja, preko pokrine, ili naše sela su konkretno ovde u Južnom Banatu i konkretno je ovo selo Samoš i to je ista sudbina i dvora i uzdina. Dobro, dok je crepa je malo, malo nešto bolje, ali je bliže ko Pančovo i Beogradu nego mi. Pa konkretno u ovom našem mestu samo što jako su niske cene kuće. Možete da kupite kuću od 5000 do 10 sa kućnicom sad neki 28, ari placa sve, znači u useljivo kuća da bude. Od 14 do 28, ari placa. Ovako nije baš neka budućnost. Jako malo ima i džaka. U školu ima oko 50 džaka od prvog do osmog. Imamo novu školu, mislim, lepu školu, sve srednje imamo i ambulantu, znači imamo lekara koji redovno radi, apoteku imamo. Budućnost, mislim, mi imamo sve ovo što kaže i lekara i apotekara, samo nemamo ljudi dva sa staračko domaćinstvo. Pa ovako, teško, teško, jer mladi ne vide neku perspektivu na selu. Mnogi su otišli u inostranstvo, nisam čuo trenutno da se niko vrati, pa mi smo za da se vrati, da žive tu. Da se razumemo, u poljoprivredi nije sjajno, ima i lepih, ali i loših trenutaka. E zato se pravi udruženje u mestu da rešava sve to u većoj ili manjoj meri. Na kraju i mi smo tu da poguramo kvalitetnu priču, da stanemo uz poljoprivrednike, da im damo mikrofon, da se njihov glas čuje. Sve smo to uradili i uradit ćemo, jer svima je u interesu da poljoprivrednik ima, da selo živi i opstane. Na kraju da Srbija dođe do kvalitetne i zdrave hrane, jer samo tako ćemo biti slobodni i srećni. A što se udruženja Banatska zemlja tiče, predstavili smo ih delimično. Dolazit ćemo opet u ovaj kraj i uvek biti kod ljudi iz ovog udruženja da ljudi shvate i razumeju da nisu sami i da će preko otkosa delegirati sve ono što ih muči, što treba da se reši na obostrano zadovoljstvo poljoprivrednika i institucija našeg sistema.